Uz ovogodišnju rođendansku tortu idu italijanske investicije vredne 2 milijarde evra i oko 600 malih i srednjih preduzeća koja posluju u Srbiji. To Italiju čini dobrim trgovinskim partnerom i najvećim investitorom u Srbiji u prošloj godini. Ova 2015. počela je na najbolji mogući način. Potpisan je sporazum između vlade Srbije i jednog od vodećih preduzeća u oblasti poljoprivrede. Ambasador Mancu za RTS kaže da Italija snažno podržava evropski put Srbije. Ta snažna podrška dolazi od našeg prijateljstva, a prijateljstvo je ono što slavimo večeras. Prošle nedelje ovdje je bio predsjednik Sergio Mattarella, a pre dve nedelje u Briselu je bilo okupljenje prijatelja Srbije na našu inicijativu. Večeras je ovdje došlo 1500 prijatelja Italije. Mi poštujemo to prijateljstvo koje nije samo između najviših državnih institucija, nego i među ljudima. Italijanski ambasador je dodao i da se njegova prošlogodišnja izjava obistinila i da će biti još investicija. Sećate se kada smo se upoznali prošle godine i kada ste pitali za investicije, rekao sam da će biti. Imamo Ferrero i Rigioni Giassiaggio. Ti poslovi se baziraju ne samo na prijateljstvu, nego i na mnogim zajedničkim poslovima koje ćemo uraditi zajedno u budućnosti. Brojne ličnosti iz političkog i javnog života i diplomatskog kora u rezidenciji su povodom nacionalnog praznika vidjeli neke od najlepših stranica Alana Forda, najdugovečnijeg italijanskog humorističkog stripa omiljenog među Srbima. Želeći da rezidencija bude još zelenija, jer imaju organsku baštu, Italijani su na krov postavili solarne ploče i ugradili štedljivo osvjetljenje. U saradnji sa Muzejom Vespi iz Srbije, u dvorištu italijanske rezidencije organizovana je izložba najpoznatijih Vespi iz Italije. Ovaj model je bio u filmu Praznik u Rimu. Njega su vozili Gregory Peck i Audrey Hepburn. Za jutarnji dnevnik, Nebojša Kotlajić.